Spektakularnim nastupom Simfonijskog orkestra Sinfonijeta iz Sofije otpočeo je drugi festival muzičke izuzetnosti Ravanelius. Članovi ansambla, predvođeni maestralnim dirigentom Svilenom Simeonovim, svojim izvođenjem jedinstvenog programa od klasične muzike do pop i rock klasika i atraktivnim performansom u više navrata izazvali su ovacije publike. Međunarodno priznati dirigent i profesor Svilen Simeonov jedan je od najistaknutijih dirigenata Bugarske, a sugestivnost na bini na momente se reflektovala i na publiku, koja nije htela da se oprosti od vanvremenskih hitova Abe, Franka Sinatre, Led Zeppelina u izvođenju jazz formacije i kristalnog vokala Jane Čakalske i neprevaziđenih klasika Beethovena i Mozarta, pa je burnim aplauzom gosti iz Bugarske na bis vratila čak 4 puta. Na otvaranju festivala prisutnima su se obratili Vladimir Vasiljević, zamenik predsjednika opštine Ćuprija, Stefan Stamenković, direktor festivala, i Dragan Đorđević, umetnički direktor festivala, koji su se složili u jednom da je Ravanelius, slaveći ovogodišnji moto festivala Udahni muziku, u potpunosti opravdao svoj osnovni cilj, a to je promocija klasične muzike na savremeni način. Ispred lokalne samouprave i u svoje lično ime stvarno bih izrazio jedno ogromno zadovoljstvo što Ćuprija ima školu za muzičke talente koja je već pola veka nedri ozbiljne umetnike kako u Srbiji, tako u Evropi. Jedan od ozbiljnih muzičara ne postoji da nije prošao u nekom trenutku kroz školu i zajedno sa Ravanelijusom pravio ovo naše čedo koje bi voleo da svi mi zajedno ovde i oni koji danas nisu sa nama negujemo, jer samo sa publikom i sa nama ovde će festival trajati bez obzira na sve nedađe i nama koje je na jelazi. Ovogodišnji Ravanelius jeste, da kažem, samo jedan logičan nastavak one kulture, muzičke kulture koju Ćuprija neguje, koju Ćuprija baštini već decenijama unazad. Ćuprija sa ponosom nosi epitet grada muzike, upravo zahvaljujući dvema veoma značajnim muzičkim institucijama u našem gradu. Na prvom mestu starija škola za osnovno muzičko obrazovanje, Dušanska Obrana, a zatim jedinstvena u svetu škola za muzičke talente koja je iznedrila mnoge vrhunske izvođače. Zahvaljujem se svim gostima, pogotovo i Sofije večeras i direktorki Jani i orkestru, uspeli su dođu po veoma teškom vremenu, kao i mi ovde koji smo ih dočekali sa puno kiše. Nažalost, evo, i Vladimir i Stefan su već sve rekli. Imali smo planove, a Bog je pogledao, nasmejao se i pustio nam kišu, tako da, evo, mi smo imali rezervni plan, sad smo ovde i došli smo da udahnemo muziku, to nam je i moto. Kultura je izuzetno važna za svaku državu, region i grad. Ona hrani duhovno biće svakog pojedinca, budeći u njemu emocije radosti i uzvišenosti. A naša vizija je da grad koji živi muziku skoro pola veka bude među vodećim te vrste u regionu i šire. Naglasio je Dragan Đorđević, vanredni profesor Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu i umetnički direktor Ravaneliusa. Pred nama su 3 večeri ispunjene muzikom. Ne propustite da budete deo bar jednog od mnogobrojnih programa ovogodišnjeg Ravaneliusa.